Poštovani gledalci, u narednih pola sata pratite Hroniku grada Berana. Emisija se kao i do sada bavi problematikom vezanom za ovaj grad, a vidjet ćemo nekoliko priča koje su obilježile protekli period. U sklopu filijale Lovćan osiguranja ovo društvo je u Beranama otvorilo i svoj infocentar. Svečanim presjecanjem vrpce počeo je sa radom prvi infocentar na sjeveru Crne Gore. Otvaranje ovakvog infocentra to je nekako iskustvo Triglava koje to radi već u Sloveniji nekoliko godina i sva ta dobra iskustva pokušamo da donesemo i u Crnu Goru. Anton Pleterski je stručni saradnik Triglava u Crnoj Gori i zadužen je za prodajnu funkciju. Otvaranje ovog infocentra predstavlja prenošenje iskustva iz Slovenije, a tiče se bržeg uspostavljanja kontakta sa svim potencijalnim korisnicima Lovćan osiguranja. Nije ovo prvi centar, ovo je već drugi po redu i kako je izvršni u uvodnom izlaganju ukazao, mi ćemo ovakve centre da širimo po čitavoj Crnoj Gori, znači u svim filijalama, svim gradovima imat ćemo ovakve centre, a zbog čega to radimo? Zbog toga da malo promijenimo filozofiju koja do sad nekako bila u Crnoj Gori, znači da se što više približimo svojim klijentima, znači našim postojećim i budućim koji želi biti naši klijenti, znači sa ovakvom ponudom. U infocentru postoji jedinstveni fiksni telefon, e-mail kao i mobilni telefon koji će stalno biti dostupni građanima za informacije. Ovdje imamo zaposlene ljude koje smo kroz edukaciju, koje isto na osnovu iskustva iz Triglava vršimo po čitavoj Crnoj Gori i tako smo i odradili ovdje. I ova grupa je sad edukovana tako da zna one osnove, da zna da ponudi osiguranje, da zna da radi sa klijentima i da odgovara na pozive. Zamolili smo Pleterskog da najkraćem pojasni njihov rad, odnosno šta se dobija pozivom na broj infocentra. Onda se ovdje u infocentru javla dežurni koji mu nudi informacije. Ako ne može, onda od njega uzme broj i vrati mu poziv. A imamo i sad kroz ovu edukaciju prošlo je i 17 drugih naših zastupnika takozvanih koji su raspoređeni po svim gradovima ovdje na severu, znači imamo sad i u Rožajima, i u Plavu, i u Andrijevici, i u Gusinima. Svaki grad ima najmanje dva naša zastupnika i ako iz one sredine neko pozove, odavde može da se diriguje ovim ljudima i onda može da zastupnik ode direktno kod klijenta kući, znači da ne treba klijentu da dolazi ovamo, nego da mu zastupnik sve poslove sredi, donese policiju, naplati premiju na licu mjesta, a ne da šetamo klijente ovamo i onamo. Evo, to je naša osnovni zadatak. Centar za razvoj nevladinih organizacija u saradnji sa Upravom za antikorupcijsku inicijativu i Zajednicom opština realizuje projekat Smanjenje korupcije u lokalnim samoupravama u Crnoj Gori. Ovaj projekat podržan je od Američke ambasade u Crnoj Gori. Do sada su održana predavanja, zajednička predavanja Centra za razvoj nevladinih organizacija Uprave za antikorupcijsku inicijativu u Tivtu, Danilogradu i evo sada u Beranama. Cilj prije svega ovih predavanja jeste da se predstavnici nevladinog sektora kao i odbornici upoznaju sa antikorupcijskom politikom, antikorupcijskim mjerama i aktivnostima. Zadatak Uprave za antikorupcijsku inicijativu je prije svega da promoviše rezultate iz postignute iz inoviranog akcionog plana za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala. Također da postakne predstavnike nevladinog sektora da se aktivnije uključe u antikorupcijsku borbu kroz različite oblike projekata,
različite oblike inicijativa, također da informišemo predstavnike i nevladinog sektora i odbornike o mehanizmima koji stoje na raspolaganju kako bi se predupridila pojava korupcije, također o mehanizmima zaštite i naravno o sankcijama koje su predviđene za krivična djela sa elementom korupcije. Prije svega akcenat je stavljen na što veće transparentnosti u svim postupcima koji se sprovode na području lokalnih samouprava i naravno još jednom zajednički poziv da efikasna i dobra borba protiv korupcije može se sprovesti isključivo ako postoji koordiniran i zajednički rad i vladinog i nevladinog sektora i predstavnika opština, odnosno lokalnih samouprava. Tema predavanja u Beranama bila je prevencija korupcije, a ovo predavanje organizovano je uz finansijsku podršku Američke ambasade u Podgorici. Cilj u stvari negdje samog projekta jeste prije svega podizanje nivoa u stvari znanja i svijesti među predstavnicima nevladinih organizacija o tome koliko oni u stvari jesu važni subjekti u procesu dakle monitoringa, u stvari sprovođenja onoga što jesu politike na lokalnom nivou, ali istovremeno i o tome koliko je bitno da su jako dobro upoznati sa samim mehanizmima u stvari njihove participacije u lokalnoj samoupravi, što vrlo često negdje predstavlja problem. Sa druge strane, tu smo negdje i da pokušamo uspostaviti bližu vezu između samih odbornika i građana, imajući u vidu negdje izražen problem dominantne političke opredjeljenosti samih odbornika koji uglavnom i primarno zastupaju interese političkih partija iz kojih dolaze, a ne samih građana, tako da ćemo u stvari u okviru ovog projekta imati i posebna predavanja za same odbornike gdje ćemo ih pokušati u stvari negdje uvesti u priču važnosti u stvari dijaloga i saradnje sa građanima u tom pravcu, dakle u pravcu u stvari jačanja odgovornosti samih lokalnih samouprava u odnosu prema građanima. Krajem maja ove godine Skupština opštine je donijela odluku o usvajanju programa i akcionog plana za borbu protiv korupcije u opštini Beran. Postupak sam donošenje trajao više mjeseci i izrade i dosta analitično i ozbiljno se pristupilo, tako da je od svih parlamentarnih stranaka zastupljenih u lokalnoj skupštini ocijenjen kao veoma ozbiljan dokument i skoro da je usvojen jednoglasno, što je posebno zadovoljstvo i jedan označajni korak pogotovo za sprečavanje korupcije na lokalnom nivou. Prema predviđanjima organizatora, ovaj projekat će trajati 7 mjeseci, a realizovat će se u opštinama Tivat, Bar, Danilovgrad, Andrijevica i Berane. Posljednja aktivnost u projektu bit će organizovanje javnih tribina za građane u pomenutim opštinama. Na Jelovici u istoimenom hotelu održana je konferencija za novinare na kojoj je predstavljen program turističke manifestacije Jelovice Ti jedina. Organizator ove manifestacije je Planinarsko izviđačko društvo Jelovica. Jelovica Ti jedina je multikulturalna turistička manifestacija koja ima za ciljeve reafirmaciju ljubavi prema planini i izvornih prirodnih ljepota, prije svega kod mladih. Upoznavanje sa Jelovicom i njenim neposrednim okruženjem, uslovima za dolazak do ovih predjela i boravak u njima. Prezentacije postojećih turističko-ugostiteljskih kapaciteta i njihove pozicije, posticanje daljeg razvoja komunalne infrastrukture radi otvaranja ovih predjela i stvaranje uslova za njihovo svestrano valorizovanje, reafirmacije ljepota tradicionalnih životnih vrijednosti, njihovo očuvanje i prenošenje na mlađe generacije, podsticanje razvoja planinarskog turizma i djelatnosti koje se mogu razvijati paralelno sa njim, prije svega razvoja stočarstva, rukodjelja i drugih tradicionalnih zanimanja, približavanje Jelovice sportistima, muzičarima, izletnicima, planinarima, naučnicima, umjetnicima i svim drugim koji mogu naći sebe u ovom okruženju. Ovogodišnja manifestacija predviđena je da traje jedan dan, s tim što će se to vrijeme u buduće povećavati u zavisnosti od interesovanja. Podršku manifestaciji dala je i opština Andrijevica. Lokalna uprava opštine Andrijevica poklanja veliku pažnju razvoju turizma na ovim prostorima. Kroz svoje djelovanje trudi se da stvori potpunu infrastrukturu za bolji i kvalitetniji razvoj turizma na ovim prostorima.
U tom cilju uključeni smo u sve programe međunarodnih organizacija, program prekogranične saradnje, spremamo se za aplikacije prema pristupnim fondovima. Mogu da vas obavijestim da je u toku izrada plana posebne namjene Bjelasice i Komova i tu aktivno učestvujemo s ciljem da stvorimo neophodnu zakonsku legislativu za kvalitetno razvijanje ovog područja, jer zamođe dođu turisti da uživaju, ostavljaju jedan dio nus efekta, tako da mora se i o tome povesti računa. Inače, lokalna uprava opštine Andrijevci će podržavati ovu manifestaciju, podržat će sve privrednike, privredne subjekte koji se bave turizmom u narednom periodu. Došlo je vrijeme da Bjelasica, odnosno Jelovica, dobije ono mjesto koje zaslužuje na turističkoj mapi Crne Gore, kaže izvršni direktor hotela Jelovica. Nadam se da ćemo imati ljude koji će nas posjećivati, koji će znati da je Jelovica i Bjelasica u okruženju raj jedan za sve ljude, a posebno za mlade koji bi trebali da maknemo iz kafana i sa ulice i da budu ovdje kod nas u ovom cvijeću, u ovom mljekobilju i na ovom čistom vazduhu. Glavni cilj manifestacije Jelovice ti jedina je približavanje Jelovice sportistima, muzičarima, naučnicima, umjetnicima, planinarima i drugima koji se već nalaze u programu ovogodišnjeg susreta. Smisao današnje posjete jeste ovdje da polako se dogovaramo tokom ljeta da budu određene manifestacije Dani Jelovice. Ono što je opštinu interesantno da se zaista ovdje jedna prezentacija i kulturnih manifestacija i sadržaja, također da bi se i prikazala Jelovica, odnosno ovaj bilasički masiv javnosti, ne samo crnogorskoj, nego i šire. Na kraju da kažemo i to da će se manifestacija Jelovice ti jedina ove godine održati 11. jula kod hotela sa početkom u 9 sati. Manifestacija Beransko kulturno ljeto ove godine zvanično je počelo muzičkim festivalom Beranska lira. Evo, stigli smo do finalne večeri Beranska lira 2009. Treba napomenuti da se ova manifestacija, muzička manifestacija pjevača amatera, održava već treću godinu u našem gradu, s tim što je novina ove godine da učestvuju i pjevači amateri iz susjednih opština, dakle iz Rožaja, Plava i Andrijevice, i naročito je značajno to što večerašnjim, dakle finalnim večerim Beranske lire 2009 počinje i Beransko kulturno ljeto, inače također tradicionalna manifestacija gdje će biti različitih kulturnih dešavanja, nekih i tradicionalnih, kao što su kulturne staze Čeda Vukovića, različite izložbe, predstave i ostale izložbe, monografija i djela značajnih umjetnika ovog kraja i šire. Festival Beranska lira prošao je kroz dvije polufinalne večeri da bi se održavanje finala poklopilo sa početkom Beranskog kulturnog ljeta. Pored takmičara iz Berana, ove godine na festivalu učestvuju pjevači amateri iz Rožaja, Plava i Andrijevice. Pjevam pjesmu Danje Mašanović Boje jutra i ovo je drugi put da nastupam na Beranskoj liri. Mogu da kažem da je ove godine organizacija puno bolja nego prethodnih godina. Pjevam pjesmu od Nataše Bekvalac Dobro moje. Učestvujem prvi put na Beranskoj liri. Baš mi se dopada i nadam se da ću se iduće godine prijaviti. Bavim se muzikom i prvi put učestvujem na Beranskoj liri. Što se tiče organizacije i svega ostalog, dosta sam zadovoljan. Nadam se da će biti još ovakvih organizacija što se tiče sjevera Crne Gore. Na ovogodišnjoj finalnoj večeri Beranske lire učestvovalo je 17 pjevača amatera. Podijeljene su novčane nagrade za prva tri mjesta, a pokrovitelj festivala kao i prethodnih godina bila je opština Berane kao i Centar za kulturu. U galeriji Polinskog muzeja održana izložba slika beranskog profesora i likovnog umjetnika Borisa Bora Vujovića. Galerija Polinskog muzeja prvenstveno služi za afirmaciju naših lokalnih slikara i svih ljudi koji se bave slikarstvom ili nekom kulturnom aktivnošću. Cilj nam je da na neki način ova galerija, iako tako mala, daje izvanredne rezultate i mogu vam se pohvaliti da
svake godine imamo od 5 do 7 izložbi, od čega je bar 50% afirmacije naših ljudi i stvaralaca sa teritorije Gornjeg Polimlja. Boro Vujović je završio Fakultet umjetnosti u Prištini 1998. na odsjeku za slikarstvo. Zaposlen je u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Beranama, a član je Udruženja likovnih umjetnika Crne Gore. Njegova izložba u Beranama jedna je od posjećenijih u posljednje vrijeme u ovoj galeriji. Došlo je dosta ljudi, dosta prijatelja. Narod u ovom našem kraju voli da vidi i figurativnu kompoziciju, ne samo apstraktnu i modernu sliku, pa zbog iz toga razloga ima tu nekih pejzaža, ikona i tako nečega što bi bilo dobro. Nakon završetka izložbe slika Borisa Bora Vujovića, u Polimskom muzeju organizovana je još jedna zanimljiva izložba. Radi se o izložbi karikatura poznatog crnogorskog karikaturiste Gorana Šćekića. Ovu izložbu otvorio je potpredsjednik opštine Berane Braho Adrović. Nizu veoma uspjelih izložbi koje smo imali u prilici da gledamo ovdje u galeriji Polimskog muzeja ili u spomen kući Vojvode Gavra Vukovića, a povodom Beranskog kulturnog ljeta ili u drugim prilikama pridružila se i izložba poznatog crnogorskog karikaturiste Gorana Šćekića, inače Beranca koji živi i radi u Podgorici. Ova izložba organizovana je povodom svjetskog dana pušenja, a organizatori su Crnogorsko društvo protiv raka i Polimski muzej. Mislim da je iako tematski određena, autor izložbe u potpunosti odgovorio svim zahtjevima zadate teme i na veoma inventivan i duhovit način prezentirao jednu temu, odnosno bolest zavisnosti od pušenja, koja je veoma opasna bolest i koja je veoma rasprostranjena, naročito kod mlađe generacije. Postojeća izložba ima zavidan i umjetnički i vizuelni i svaki drugi nivo, tako da bi svaka od ovih karikatura mogla naći svoje mjesto u bilo kom dnevnom listu ili u stručnom časopisu. Na izložbi je zastupljeno 50 karikatura na temu pušenja. Jedina zamjerka, kako kaže potpredsjednik Berana, je u tome što ovako uspješne karikature ne posjeduju bolju tehničku opremljenost. Can say if your love grows as your heart.
Toliko za ovu emisiju. Sa novim aktuelnostima iz Berana možete nas očekivati za 2 sedmice na istom mjestu i u isto vrijeme.